Prisustvovali smo promociji knjige doktora Jusufa Pušine o maloljetničkoj delikvenciji u Bosni i Hercegovini. Velika sala općine Stari Grad bila je mjesto promociji knjige Maloljetnička delikvencija, problem Bosne i Hercegovine, autora doktora Jusufa Pušine. Autor u toj knjizi istražuje pojam i društvene uvjete maloljetničke delikvencije u Bosni i Hercegovini, oblike i sadržaje i subjekte delikvencije, te preporuke za suzbijanje. Govori o trenutnom stanju u toj oblasti u Bosni i Hercegovini, a u tom dijelu obuhvaćen je i period prije i tokom rata u Bosni i Hercegovini. Autor ističe da u slučaju maloljetničke delikvencije akcenat mora biti na prevenciji. Vjerujem da kroz onaj dio koji sam obrađivao stoji da naglasak ipak mora biti na prevenciji. Dakle, to je ono što u nekom budućem periodu sve naše institucije treba da shvate, da je to osnov svakog društva, naravno i Bosne i Hercegovine. Na promociji je istaknuto i to da je maloljetnička delikvencija aktuelna problematika, te da nikad nije dosta mjera koje društvo, odnosno nadležni organi, poduzimaju za njeno suzbijanje. Zato je važna poruka koju knjiga šalje o važnosti prevencije, ističu promotori knjige. Ono što bi ja istakao jeste poruka koju ova knjiga može poslati za stanje u našoj državi, a i u regionu i svagdje. Maloljetničko prestupništvo je uvijek aktualna problematika i sigurno nikad nije dosta mjera i nekih aktivnosti koje društvo, odnosno nadležni organi, poduzimaju. Zato, kažem, poruka knjige mi je još važnija nego sve ono što piše u knjizi, znate. A poruka bi bila da nas svi koji ovdje u ovoj sali danas budemo podsjeti da i oni koji su stručni i koji nisu mogu puno da učine u prevenciji maloljetničkog prestupništva. Rezultatima naučnog istraživanja koji su saopšteni u ovom naučnom dijelu daje se značajan doprinos u oblasti teorije, metodologije i istraživanja maloljetničke delikvencije, ali svakako i praktičnom rješavanju, posebno na planu njene prevencije. Knjiga je okarakterizirana i kao udžbenik za studente prava i kriminalistike, ali je mogu koristiti i institucije koje se bave pitanjem maloljetničke delikvencije. Moram da kažem prije svega da sam sretan, jer radi se o mom dobrom prijatelju, predsjedavajućem vijeća općine Stari Grad, o temi koja nam je toliko bila potrebna i koja je poprilično, moram reći, bila zapuštena kada je u pitanju bosansko-hercegovačko društvo, radi se o maloljetničkoj delikvenciji, na čemu je gospodin Pušina i doktorirao i odbranio, dakle, tu tezu. Promotori knjige istakli su pozitivne osobine autora knjige te njegovu komunikaciju sa građanima. Doktor Jusuf se strpio sa satima njih rukovao i srčno pozdravio. Kada su u jednom gradu koji broji preko 300.000 stanovnika, svaki drugi treći građanin želi uvlačiti, to zasigurno nešto znači. U tom momentu mi je bilo jasno o kakvu se čovjeku radi. Jusuf Pušina je magistar pravnih nauka, dosad je između ostalog obavljao niz funkcija u policiji te dužnost ministra unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine. Trenutno je na funkciji predsjedavajućeg općinskog vijeća Stari Grad Sarajevo.